U vijestima u pola sedam pogledajte. Da li su posljednja dešavanja na političkoj sceni išla u prilog ili na štetu premijera Milojka Spajića? Država ponovo konstatovala da je i Srpska pravoslavna crkva među nelegalnim graditeljima i da uništava zaštićena kulturna dobra. Iz Mitropolije odgovaraju da samo revitalizuju manastire i da država tu možda nema nadležnost. Kada će konačno biti pušten u saobraćaj put jezerine Lubnice koji željno iščekuju stanovnici Sjevera? O ovim i ostalim temama više u pola sedam.